Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o stanju usevima krompira. U Vojvodini usevi krompira se u zavisnosti od sortimenta i vremena sadnje nalaze u fazi kada su od 9 i više listova razvijeni do faze cvetanja. Usevi namenjeni za ranu proizvodnju su u procesu vađenja. Sada ćemo govoriti o plamenjači krompira. Plamenjača krompira je u našim proizvodnim uslovima najveće oboljenje krompira. Kada su povoljne godine za njen razvoj, javlja se u velikim razmerama. Prvi simptomi se javljaju u vidu vodenastih pega nepravilnog oblika na vrhu ili po ivici lista. Kada su povoljni uslovi, pege se brzo povećavaju, dobijaju mrku boju, a ivice su nejasno izražene. Na naličju lista javlja se navlaka od sporonosnih organa gljive. Ubrzo ceo list postaje zaražen, izumire i suši se. Ako su uslovi povoljni za infekciju, svi nadzemni delovi se zaraze, a usev izgleda kao da je spržen vatrom, te otuda i naziv ovog oboljenja plamenjača. U sušnim uslovima aktivnost gljive je usporena i tada se pege ne šire i pocrne. Ako ponovo nastane vlažno vreme, gljiva se aktivira i bolest se naglo razmnožava. Na preseku zaraženih krtola može se uočiti vodenasto tkivo mrke boje koje može da zahvati od 5 do 15 mm, a trulež se širi i nakon vađenja krompira u skladištima. Za pojavu i razvoj plamenjače pogodno je hladnije vreme, padavine i visoka vlažnost vazduha. Poslednjih nedelju dana uslovi u kojima se proizvodnja odvijala bili su veoma povoljni za ostvarenje infekcije od ovog prouzrokovača bolesti. Na svim regionima gajenja krompira ostvareni su uslovi za infekciju u dva navrata u proteklih 7 dana. Preporuka proizvođačima. Čim bude moguće, potrebno je da izvršite zaštitu od prouzrokovača plamenjače. Potrebno je primeniti i neki od registrovanih fungicida koji u sebi imaju kontaktni i sistemičnu komponentu, kao što možete videti u tabeli. Videli ste koje su doze i aktivne materije preporučljive. Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Želimo vam uspešnu i bezbednu zaštitu poljoprivredne proizvodnje. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Za opremanje stočarskih farmi raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje. Opremanja govedarskih farmi, svinjarskih farmi, ovčarskih i kozarskih farmi i živinarskih farmi. Nabavke opreme za mužu, opreme za hlađenje i skladištenje mleka i opreme za manipulaciju, odlaganje i distribuciju stajnjaka. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 1.500.000 dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.